Posle dugog leta od Beograda preko Moskve, fudbaleri jagodinskog superligaša doputovali su sinoć u Kazanj na revanš susret drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope protiv Rubina. U ekspediciji je 18 igrača, tu su i predsjednik fudbalskog kluba Jagodina Goran Milanović, sportski direktor Životije Jeremić, generalni sekretar Slavko Gajin i 8 članova stručnog štaba. Bez obzira na poraz u prvom susretu prošlog četvrtka na svom stadionu 3:2, u redovima Jagodine pred ovaj susret ne jenjava optimizam. Mislim da smo u potpunosti spremni, da smo izvukli pouke i da nam je putokaz drugo poluvreme kako treba da igramo u revanšu u Kazanju. I očekujemo, nadam se, čudo. Kakva je atmosfera u ekipi nakon prve utakmice? Pa atmosfera u ekipi je sjajna, porodična, kao što vidite svi su orni i spremni za još jedno nadigravanje sa Rubinom u Kazanju. Ekipa Jagodine smeštena je u hotelu Bilijar Palace u Kazanju, središtu Tatarstana. Ovaj grad broji 1.200.000 stanovnika, centar je islama u Rusiji, također je i centar mašinske industrije. Bilijar Palace, u kom jagodinski superligaš sa nestrpljenjem očekuje revanš susret drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope, nalazi se na samo 15 minuta pešačenja od stadiona fudbalskog kluba Rubin, osnovanog 1958. godine. Rubin je stalni učesnik u Premijer ligi Rusije i do sada dvostruki šampion. Najveći procvat ovaj kazanjski klub doživeo je 2009. godine kada je kormilo preuzeo iskusni stručnjak Kurban Berdijev. Međutim, i Jagodina na sutrašnjem meču ima svojih aduta. Podsjetit ćemo još jednom da se revanš susret drugog kola kvalifikacija za Ligu Evrope u Kazanju Rubin i Jagodina igra sutra sa početkom u 17 časova po srpskom vremenu.